Psihostimulansi su jedna od tri velike grupe psihoaktivnih supstanci, pored depresora i halucinogena. Najrasprostranjenije i najupotrebljivije dozvoljene supstance u ovoj grupi su nikotin i kofein. Međutim, kada govorimo o opasnim i ilegalnim drogama, u njih ubrajamo kokain, amfetamin i ekstazi. Zajedničko dejstvo ovih droga jeste, kao što im i naziv kaže, dakle, stimulativno dejstvo na psihomotornu aktivnost organizma. Dakle, oni povećavaju sreću, povećavaju osjećaj snage, samopouzdanja, održavaju organizam u jednom budnom stanju, a na telu utiču tako što ubrzavaju rad srca, povišavaju krvni pritisak. Kokain je alkaloid koji se prepoznaje u vidu belog praha. On se koristi ušmrkavanjem ili pušenjem. Postoji takozvani krek koji predstavlja ekstrakt, sirovi ekstrakt biljke eritroksilon koka koja se uzgaja u Južnoj Americi. Dejstvo kokaina se deli u tri faze. Imamo prvu fazu koja je euforična faza, druga faza je faza zbunjenosti, iluzija i halucinacija, a treća faza je depresivna faza. Depresivna faza i nastaje upravo zbog jedne iscrpljenosti organizma, jer u vrlo kratkom periodu dolazi do iscrpljenja stimulativnih materija u mozgu, i to oko 15 do 30 minuta se iscrpe ove rezerve u mozgu, a koje su inače predviđene da se tokom dana održavaju organizam u budnom stanju i aktivnom, i to je negde u proseku oko 18 sati. Prvobitan efekat ove droge jeste tako jedan stimulativni razbuđujući, međutim ono je dugotrajni i posledično, ono dovodi do jedne iznurenosti, iscrpljenosti organizma i jedne depresivne faze. Kokain može da izazove i psihičku i fizičku zavisnost. Amfetamin je najpoznatija sintetski stimulans koji se koristi kod nas. Ulični naziv mu je speed, upravo ukazuje na dejstvo koje ima, jel, upravo stimulirajuće dejstvo, a također i daje brze efekte. Također ga nazivaju i ice zbog izgleda, fizičkog izgleda koji je u vidu belih kristala, i tako se lako može prepoznati. Ono što je često opisano kod zloupotrebe amfetamina, to su prolazne psihotične faze koje su vrlo opasne po korisnike. I treća droga iz ove grupe jeste ekstazi. Ulični naziv mu je ekser, ili poznato je nekima i po hemijskom nazivu MDMA ili MDMA. I ono, pored ovih zajedničkog dejstva ostalih stimulansa, takođe je karakteristično da daje jednu povećanu želju za zbližavanjem sa ljudima, povećanje empatije, želju za igranjem, za hodanjem, za kretanjem. I to je onako nešto što se dosta lako prepoznaje kada da je neko uzeo ekstazi. Generalno, kako možemo postaviti sumnju da neko koristi stimulanse, to je tako što oni prosto, pored svega navedenog, izgube dnevno-noćni ritam, takođe poremete način unošenja hrane, tečnosti, prosto dolazi do jednog potpunog poremećaja nekih osnovnih životnih aktivnosti. Ono što je bitno naglasiti jeste taj utisak na telesno zdravlje, odnosno da izazivaju dehidrataciju i mogućnost toplotnog šoka. I vrlo negativno deluju na mozak, na srce, na jetru, i dugotrajnim dejstvom ili čak kombinacijom sa alkoholom, gde se potenciraju ovi neželjeni efekti, česti su smrtni ishodi kod upotrebe stimulansa. Takođe, na našoj klinici u dijagnostikuje se pomoću urin panel testova ili toksikološkim analizama krvi, a terapija je psihoterapija i takođe pridružena farmakoterapija za prateće stanja.